Obrenovački srednjoškolci i učenici završnih razreda ovih dana proslaviće kraj školovanja. Na matursko veče ne bi trebalo da idu automobilima, ali ako to već i urade, na njima je da se ponašaju odgovorno. Kraj maja i početak juna je vreme kada se proslavljaju maturske večeri. Prema tome, ovom prilikom ću poručiti svim maturantima koji proslavljaju mature po restoranima i na privatnim zabavama nakon završetka školske godine, da se odgovorno i primjereno ponašaju, prvenstveno prema sebi, pa onda prema ostalim učesnicima u saobraćaju. Pod ovim primjerenim i odgovornim ponašanjem podrazumevam to da ne sedaju, da upravljaju vozilima pod dejstvom alkohola, jer napomenuću da je za probnog vozača zabranjeno 0,0 promila alkohola, znači zabranjena količina alkohola i konzumiranje. Za vozača B kategorije koji ima stalnu vozačku dozvolu je 0,20 promila. Također ću da napomenem što je veoma bitno da probni vozači u vremenskom periodu od 23 do 06 im je zabranjeno upravljanje vozilima. Ukoliko ne poštuju pravila, vozači će biti sankcionisani, a rizikuju i da izazovu saobraćajne nezgode. Koliko upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola dovode sebe u situaciju da budu zaustavljeni od strane saobraćajne policije i budu sankcionisani. Kazne za vožnje pod dejstvom alkohola je do 1,20 promila je novčana kazna i oduzimanje vozačke dozvole, preko 1,20 promila je zadržavanje u prostorijama policijske stanice i mnogo su veće kazne koje su za prekršaj. Pripadnici saobraćajne policije u narednom periodu konstantno će biti na terenu. Ovom prilikom ću napomenuti i obavestiti sve učesnike u saobraćaju da ćemo u vreme održavanja maturskih večeri pojačanu kontrolu vršiti sa patrolama i sa najnovim alkometarskim uređajima. Znači u blizini svih restorana gde se proslavi mature vršimo kontrolu saobraćaja, a sve u cilju bezbednog učešća u saobraćaju svih učesnika, a pogotovo maturanata koji proslavljaju maturske večeri. Pozivam sve maturante da na maturskoj večeri budu odgovorni, a Ministarstvo unutrašnjih poslova će se potruditi da zaštiti vašu bezbednost i da vaša proslava mature protekne u najboljem redu. Ovom prilikom je još jednom konstatovano da je bezbednost maturanata, ali i ostalih učesnika u saobraćaju na prvom mestu, pogotovo u ovom periodu godine.